Sve mi miriše. Od pet, da kažemo, mladih i perspektivnih autora. Vladimir Martinović je fotograf, Simović antropolog. Narednih 14 dana tokom kojih ćete moći da pogledate izložbu Pod Zemun, koja je posvećena podzemnim objektima, odnosno urbano istraživanje Srbije. Ćete moći da vidite jedan... Baranje i onda postoje izjave kada doćeš. I onda... Pa to samo ti možeš.